Na naslovnoj fotografiji videa prikazan je Skrežet, koji dejstvuje po položajima oružanih snaga Ukrajine. U pravcu Zaporožja uništeni su oklopni transporteri M113 američke proizvodnje. Na Kupljanskom pravcu, verovatno područje već oslobođene Grljenovke, posade bespilotnih letelica prate kretanje ukrajinskih militanata u skloništa i upućuju na njih artiljeriju. Ruske haubice otvaraju put jurišnim grupama koje se bore u prvim redovima. Vest je stigla direktno od Wagnera. U pravcu Berhovke vojnici Wagnera napredovali su 800 metara. Na Zaporoškom frontu taktičke borbe su u toku. Naši vrše izviđanje i nastavljaju da uništavaju neprijateljski položaje. Taktičke borbe se nastavljaju u oblasti Lobkova, Nesterjanke, Kopanija i Dorožnjanke, navode ukrajinski analitičari. Artiljerijski dueli se stalno vode. Ruske trupe sprovode izviđanja na različitim sektorima fronta u cilju otkrivanja rezervnih položaja i rezervnih neprijatelja. Pozicije oružanih snaga Ukrajine su pod vatrom u rejonima naselja Vremovka, Malinovka, Stepnoje, Mališće Baki, Novodanilovka, Mali Tokmačka i Belogorje, saopštila je uveče generalštab oružanih snaga Ukrajine. Prema podacima Ministarstva odbrane Rusije, naše trupe su nanele gubitke u ljudstvu i tehnici oružanim snagama Ukrajine u rejonu naselja Poltavka.